Veslački sport na teritoriju današnje Srbije stiže u drugoj polovini 19. veka. Najstariji klubovi u Srbiji su BG 1883 iz Zrenjanina i Danubius 1885 iz Novog Sada. Reprezentacija Jugoslavije učestvovala je prvi put na olimpijskim igrama 1936. u Berlinu. Veslači iz Srbije nastupali su na najvećim takmičenjima u okviru jugoslovenske veslačke reprezentacije do 1991. Osvojili smo ukupno 9 medalja na olimpijskim igrama, svetskim i evropskim prvenstvima i ostvarili još 7 učešća na olimpijskim igrama. Double School Milorad Stanulov i Zoran Pančić sa trenerom Srboljubom Saratlićem osvojio je na olimpijskim igrama u Moskvi 1980. srebro i u Los Angelesu 1984. bronzu. Prvo odličje na svetskom prvenstvu, bronzano, osvojio je Predrag Savić 1966. na Bledu u četvercu sa kormilarom, kao i Milorad Stanulov u skifu 1978. na Novom Zelandu. Predvodnik osvajanja medalja na najvećim takmičenjima Dragutin Petrovečki osvojio je bronzu u Double Schoolu na evropskom prvenstvu u Kopenhagenu 1953. Takođe, osvojene su još 3 srebrne medalje na juniorskim svetskim prvenstvima i 1 bronzana na svetskom mlađih seniora. Raspadom SFRJ 1991. godine Beograd ponovo postaje sedište Veslačkog saveza Jugoslavije. Milorad Stanulov, proslavljeni veslač, izabran je za predsednika saveza. Nastavljeno je članstvo Jugoslavije, a potom i Srbije u međunarodnim veslačkim organizacijama. Prvu medalju, zlatnu, posle ukidanja sankcija, osvojili smo 1995. u četvercu sa kormilarom na svetskom prvenstvu za mlađe seniore u Groningenu. Tada je krenuo neprekidan niz osvajanja medalja. Osvajali smo barem po 1 medalju svake godine u kontinuitetu na svetskim ili evropskim prvenstvima, a rekordne 2012. čak 8 odličija. Od 1996. godine Veslački savez Srbije i Veslački savez Jugoslavije imaju objedinjeno rukovodstvo. Predsednik saveza postaje Danko Đunić, bivši veslač i istaknuti sportski radnik, a olimpijac Darko Majstorović predvodi izvršni odbor. Od 2000. naša reprezentacija uspeva da kvalifikuje po 2 posade na svake olimpijske igre. Najbolji rezultati su 5. mesta dvojica 2000. u Sidneju i 2004. u Atini. Na svetskim prvenstvima u olimpijskim disciplinama osvojili smo 3 medalje. Dvojac Nikola Stojić i Đorđe Višacki sa trenerom Nebojšom Ilićem bronzu u Kelnu 1998. i srebro u Lucernu 2001. kao i dvojac Nenad Beđik i Miloš Vasić, takođe sa trenerom Nebojšom Ilićem, bronzu u Ogibeletu 2015. A u ostalim disciplinama za seniore osvojili smo zlatnu, srebrnu i 4 bronzane medalje. Takođe, uz titulu svetskih prvaka 2006. osvojili smo i titulu ukupnog pobednika svetskog kupa u dvojcu. Evropska prvenstva se ponovo održavaju od 2007. Naša reprezentacija je 9 uzastopnih godina osvajala medalje, od toga smo 3 puta bili šampioni Evrope. Naša himna svirala se u Poznanu 2007. Sevilji 2013. i Beogradu 2014. Srebrnu medalju osvajali smo 7, a bronzanu 9 puta. Na svetskim prvenstvima mlađih seniora ukupno je osvojena 21 medalja. U juniorskoj konkurenciji 22 puta smo se peli na pobednička postolja. 2013. juniorski osmerac Srbije činili su veslači iz 6 klubova, a osvojili su titulu prvaka Evrope i 3. mesto na svetskom prvenstvu. Tokom 90. godina prošlog veka sistemsko finansiranje veslačkog sporta gotovo da nije ni postojalo. Našu zajednicu je u to vreme činilo 9 klubova. Učešćem naše reprezentacije na olimpijskim igrama i ostvarenim rezultatima od 2000. veslački sport zauzima važno mesto u sistemu sporta u Srbiji sa stabilnim finansiranjem, a 2005. prelazi u prvu kategoriju sportova. Danas brojimo 16 veslačkih klubova, a više od 170 naših veslača nastavilo je akademsko obrazovanje na prestižnim američkim univerzitetima.
Od 2006. Savez sprovodi program identifikacija mladih talenata u područjima gde nema organizovanog veslanja, a učesnici ovog programa su i naši olimpijci i trofejni veslači Miloš Vasić i Radoje Đerić. Dugogodišnjim ulaganjem u sportsku opremu, Savez danas ima zavidan broj takmičarskih čamaca, vesala, ergometara i druge neophodne opreme, kao i 3 vozila i 2 prikolice za transport. Tokom godina za pripreme veslača izgrađen je trenažni centar u Kniću, a Nacionalni veslački centar na Srebrnom jezeru izgrađen je zajedničkim ulaganjem Ministarstva omladine i sporta, opštine Veliko Gradište i Veslačkog saveza Srbije. Rekonstrukcijom objekta i dogradnjom hangara na Adi Ciganliji 2003. Savez dobija svoju kuću. Za prvo značajno međunarodno takmičenje u Beogradu, Balkanski šampionat 1998. nabavljen je kompletno nov sistem albanostaza. Tada počinje ulaganje i razvoj regatnog centra na Savskom jezeru. Uspešno organizujemo velika međunarodna i domaća takmičenja po najstrožim kriterijumima. Time raste ugled i poštovanje veslačkog sporta Srbije u međunarodnim okvirima. FISA dodeljuje Beogradu organizaciju svetskih kupova 2017. i 2018. A o poziciji srpskog veslanja govori i činjenica da je od 2006. Nebojša Jevremović član Evropskog borda FISA. Savez se posle 20 godina kontinuiranog razvoja, napretka i ulaganja, a pre svega na osnovu postignutih uspeha i osvojenih medalja, nalazi u samom vrhu srpske sportske zajednice. Sa istom energijom i najvišim ciljevima idemo dalje, ka još boljim rezultatima i uspesima u budućnost.